Ukrajina praktično nema nikakve šanse da pobedi u sukobu sa Rusijom bez finansijske podrške Amerike, smatra poslanik Rade Aleksej Gončarenko. Amerika je naš ključni saveznik, bez njihove podrške šanse da dobijemo praktično ne postoje. Ono što se juče dogodilo u Kongresu je zvono za uzbunu. Treba menjati strategiju, treba drugačije postupati, napisao je Gončarenko na Telegramu. Podsjetimo, američki predsjednik je potpisao zakon koji omogućava da se nastavi finansiranje rada vlade do 17. novembra, ali bez pomoći Ukrajini.